Na početku idemo u Republičku izbornu komisiju i tamo je naša novinarka Ana Bojović. Ana, koje najnovije informacije imaš? RIK je poslednji put saopštio zvanične informacije upravo 14 časova i tada, kako ste spomenuli, ta izlaznost jeste bila na nivou Srbije. Međutim, u Beogradskom regionu podatak je 28,64%, region Vojvodine 34,9%, region Šumadije i Zapadne Srbije 31,94% i region Južne i Istočne Srbije 32,91%. Tada se govorilo i o nepravilnostima za koje je predsednik RIK-a istakao da su bile prijavljene manje nepravilnosti, uključujući u njih i razbijanje jedne glasačke kutije u Surdulici, zatim mešanje glasačkih listića s obzirom na to da neki građani danas glasaju na sva tri nivoa. Takođe, on je tada istakao da ovi izbori protiču u fer i demokratskoj atmosferi. Međutim, u istoj toj atmosferi dogodila su se i dva fizička napada, i to na lidera Pokreta slobodnih građana Pavla Grbovića, kao i na poslanika SNS-a iz Čačka Bratislava Jugovića. U drugim medijima i na društvenim mrežama pojavila se informacija o tome da se napad na poslanika SNS-a dogodio na biračkom mestu. Međutim, RIK je rekao da o tome nema zvanične informacije i da ukoliko ih dobije, tada će ih komentarisati dok napad na Pavla Grbovića neće, s obzirom na to da ima informacije da se nije dogodio na biračkom mestu. Takođe, već na početku samog dana, kao pohvalno, istaknuto je to da je više od 5000 posmatrača u Srbiji koji kontrolišu između ostalih ove izbore. Međutim, imamo informaciju da veće nepravilnosti od posmatračkih misija nisu saopštene zvanično RIK-u. Sve što se pojavljuje na društvenim mrežama RIK nije dobio kao zvaničnu informaciju od tih misija koje se nalaze na terenu i kako su saopštili, oni će ih prokomentarisati, odnosno delovaće kada ih zvanično i dobiju. Dalje informacije upravo o ovim pitanjima, ali i o novom stanju, upravo ćemo moći da saznamo na konferenciji koja sada počinje. Studio. Hvala. Iz sedišta Republičke izborne komisije izvestila je Ana Bojović.